prisustvu uleme, u prisustvu onaj uglednih ljudi, dozvolite da čovjek ih radi. Allah je svog poslanika po tom pitanju izdvojio od ostalih ljudi. I od ostalih poslanika. Pa na primjer u Kur'anu Kerimu nikad Allah nije dozvao poslanika riječima o Muhammedu. Ne postoji kao ajet u Kur'anu. Svi ostali poslanici Allah je dozvao imenima. Ali poslanika on ga nije dozivao imenima. Imenom nego nije dozivao. 13 puta u Kur'anu Allah doziva poslanika riječima ja juhan nebiju i ja juhan rasul. O vjerovjesniče i o poslaniče. 11 puta o vjerovjesniče, 2 puta o poslaniče. 2 puta 40. 67. majtru ne, majtru. Nikad mu nije rekao o Muhammedu. I onda zamislite u tom kontekstu dođe Beduin pred kuću poslanika ali sada mi kaže mu Muhammede izađem. Mi kad govorimo ti Beduinima mi mislimo da su to pustinjaci, znaš kada kaže pustinjaci? Ne. Beduin je osoba koja ima pri sebi manire i svojstva Beduina. Maka živi u gradu, u Stokholmu. To je Beduin. Maka živi u Sarajevu, u Zenci. Beduin. Kako će opisati mi čovjeka koji se mokri pored puta u pola grada u Zenci? Evo ja neki dan, u pola čaši je čovjek parkirao Golf 3, to je normalno. I mokri upola grada. Beduin, 21. stoljeća u lijepom gradu Zemljice. Beduin. Kao što se na Beduin pomogli od oposlika u džami, kogod se pomogli na putu, ne čisti Beduin. Makar to radio u Njorku. E to je manija Beduina. Čovjek koji otvrde muziku i uznemirava pola zgrade. Šta je on, kultura nisam? Beduin. Beduin, naš Beduin, bosanski. Nije pustinjak, nego je, šta je, Bržanin. Ovo je problem, kad se čovjek ne zna da ponašati. Naš gospodar, kad je ovaj Beduin dolazi poslaniku i kaže pred njegovom kućom Muhammede izađi na pazu, jer ono možeš li izađi, izađi, nema hoćeš, nećeš.